Opštinski štab za vanredne situacije kao radno telo koje je imenovala Skupština opštine za izvršenje posebnih zadataka, odmah po aktiviranju organizovalo je 24 časa dežurstvo, stalnu međusobnu komunikaciju svih lokalnih sektora i stalnu komunikaciju sa višim štabskim nivoima, kako bi se na vreme reagovalo na moguće probleme. Zato je danas osnovna aktuelna tema smanjenja potrošnje električne energije kako bi se izbegle restrikcije koje mogu imati znatno veće posljedice za sve žitelje opštine. Po komandnoj proceduri Direkcija za izgradnju opštine napravila je plan redukcije javne rasvete. Tako će zbog saobraćajne bezbednosti javnog reda biti osvetljen centar Inđije za snabdevanje strujom semafora i videonadzora. Pored toga upućena je naredba opštinskom javnom sektoru da sva dogrevanja električnom energijom ukine, kao i apel privredi, preduzetnicima i građanima da svu potrošnju električne energije minimiziraju. Na ovaj način bi se izbegle restrikcije koje bi izazvale znatno veće probleme u grejanju i vodosnabdevanju. Druga tema ovog sastanka opštinskog štaba za vanredne situacije je intenzivnija pomoć socijalno i zdravstveno ugroženim licima, jer se očekuje finansijska pomoć Sremskog upravnog okruga koja će odmah biti usmerena socijalno najugroženijim, i to u ogrevu, lekovima i hrani.